koji je to cinizam da, da grupa ljudi, pisaca, takozvani istoričara, među njima naših, naša dva intelektualca, napišu takvu neistinu da je od četničke ruke ubijen samo jedan musliman. To je Vujadin Rudić i grupa autora. Pripadnici muslimanske milicije, pripadnici naoslovačkog pokreta sa mjesnog područja iz Bihora su se dobro razumijevali. Pada snijeg, posljednji snijeg Osmana Rastoljera. I u tom dobrovskom umaru obruš se stezao i Osman nije mogao više da ide. Uzbro snijeg je bio viši nego preko 2 metra. Na Osmanovom zimskom kaputu prilikom ekshumacije pronađena su dugmad sa njegovim inicijalima. Sva dugmad smo našli. Ni dugmad ne bilo od gazije sa truhla. Čak jedan Radojko je Popović vikao, mi bi trebali Osmanu da dignemo spomenik. Šta bi bilo sa Bihorom da nije bilo muslimanske milicije? Thank you.